U okviru letnjeg bioskopa na amfiteatru na Tiskom keju, u nedelju 16. jula možete pogledati projekciju filma koji je dobio 6 nominacija za Oscara, i to za najbolji film, režiju, sporednog glumca, sporednu glumicu, montažu i originalni scenario. U pitanju je film Pod lupom, koji je baziran na istinitom događaju iz 2002. godine, kada tim upornih novinara Boston Globa počne da istražuje navode o zlostavljanju dece u katoličkoj crkvi. Njihova dugogodišnja istraga otkriva višedecenijska zataškavanja na najvišim nivoima verskog, pravnog i državnog sistema, čime se započinje talas revolucija širom sveta. U glavnim ulogama su Mark Ruffalo, Michael Keaton, Rachel McAdams i Liv Schreiber. Projekcije filmova u okviru letnjeg bioskopa su besplatne i počinju u 21 čas i 15 minuta.